Katarina Blagojević na svijet je došla 3. januara i prva je beba sa područja Doboja u novoj 2020. godini. Majka Draženka kaže da je porod protekao dobro. Ćerka Katarina je njeno drugo dijete. Kod kuće ima dječaka Andreja koji ima 3,5 godine. Sestru će da dočeka za Božić kada Katarina izlazi iz bolnice. Ovo je moja druga beba po redu. Katarina se zove. Teška je 3,80 grama, 53 je duga. Dobro, ovaj put dosta bolje. Prvi mi je isto rađen u carski rez. Ali ovaj put je u spinalnoj anesteziji, tako da je dosta bolje. I preporučujem svim ženama mladim da se odluče na spinalnu anesteziju, dosta je bolje. Ja sam baš bila iznenađena, meni je to bio šok, ja sam jučer došla ovdje, nisam ni znala ništa. Već mi onda kad sam ovdje sišla, tek onda su me obavijestili da je to, stvarno sam se iznenadila, mislim da je zabrinjavajuće, stvarno je zabrinjavajuće. Da je prva beba tek 3. januara iz Doboja. Kao i prvi put, Draženka se i drugi put porodila na carski rez, ali ovoga puta u spinalnoj anesteziji. Malo treba biti još više prosvjećeno stanovništvo, odnosno naše žene, da pristaju na ovu vrstu porođaja. Ovaj porođaj je završen carskim rezom u spinalnoj anesteziji, uz pomoć naših kolega anestezijologa, bez kojih ne možemo ništa da uradimo. U ovom načinu porođaja, ja mislim da je porodilja zadovoljna, bila je svoj vrijeme svesna, budna, vidjela svoje novorođenče, to će zaživjeti, samo trebamo dati vremena. Sa buketom i kovertom u rukama prvorođenu bebu na području Doboja posjetio je prvi čovjek ove lokalne zajednice. Darovao je Katarinu sa 1000 konvertibilnih maraka, na ovom divnom gestu zahvalna je majka Draženka. Jeste da smo čekali, ajde da kažem, 3. januar, prva beba koja je rođena na teritoriji grada Doboja. Svakako radujem se i želim im što prije oporavak i odlazak kući, da uživaju, naravno maloj Katarini puno zdravlja, sreće naravno i njenim roditeljima i radujem se što evo na ovaj način grad Doboj daje jasnu poruku i da ćemo u narednom periodu brinuti o našim najmlađim, o našoj budućnosti, to jest o djeci. Menadžment Dobojske bolnice častio je prvorođenu bebu u Doboju boravkom u apartmanu. U prošloj godini u bolnici u Doboju obavljeno je 1239 porođaja, što je za 25 porođaja više u poređenju sa godinom ranije. Od početka ove godine rođeno je 15 beba sa svih opština Dobojske regije, a Doboj je prvu bebu dobio 3. dana nove 2020. u 11 časova i 7 minuta.